Skupština grada Banja Luka odredit će se 24. oktobra o nacrtu strategije razvoja grada za narednih 10 godina. Dokument je to koji bi trebao utvrditi ključne pravce razvoja grada do 2027. U izradu strategije uključile su se sve relevantne institucije. Također upućuju poziv svim drugim subjektima koji se možda nisu uključivali u samom nacrtu, odnosno pripremi ovakvog jednog dokumenta, da imaće priliku nakon što Skupština bude razmatrala i nadam se usvojila takav jedan nacrt u vidu javne rasprave, da dadnu neke svoje sugestije i prijedloge i da ta strategija koja treba da bude za narednih 10 godina da bude oličenje svih realnih stvari i potreba za grad Banja Luku. I prvi čovjek grada apostrofira uključivanje svih relevantnih faktora u izradu strategije. Nacrtom Banja Luka postavlja 4 cilja, kaže banjalučki gradonačelnik. Jedan je grad sa povoljnim poslovnim okruženjem, znači grad u kome se razvija privreda, dolaze investicije, razvijaju poslovne zone, turizam i druge privredne grane. Drugi je zeleni grad, znači koji rješava svoje probleme u vodovodu, kanalizaciji, zelenilu, parkovima, saobraćaju i komunalnoj infrastrukturi. Treći je pametni grad, znači grad koji prati moderne trendove u uslugama, administraciji i svemu onome što danas predstavlja savremene trendove europskih gradova. I četvrto je grad kulture, sporta, mladih. Osim u nacrtu strategije razvoja grada, pred gradskim odbornicima naći će se i prijedlog odluke o korištenju dijela lokacije u Drakuliću za realizaciju projekta Banjalučka gradska bašta. Ja sam imao razgovor ovdje sa predstavnicima udruženja građana gradske bašte grada Banja Luka, projekat koji je prezentovan lično meni, pa samim tim i gradonačelniku Banja Luke. Projekat koji je potpuno opravdan, ima svoj edukativni karakter, gdje će svi mladi ljudi na teritoriji grada Banja Luka moći upoznat se sa svim nekim aspektima gradskih bašta i kako bi to trebalo da izgleda uopšte u praksi. Naravno, ima i svoju neku određenu socijalnu komponentu, jer ono što sam ja dobio kao prvu informaciju od njih, njihova želja je da taj lokalitet koji dobiju od grada, da parcelišu i da jednu socijalno ugroženim kategorijama, odnosno porodicama, da bi na taj način imali i svoju tu neku socijalno-egzistencijalnu komponentu zadovoljenu, i mislim da grad s ovim čini jedan veliki potez i ovakve stvari su itekako dobrodošle u gradu. Pred odbornicima naći će se i prijedlog odluke o kupovini akcija vodovoda. Na ovaj način grad će pomoći vodovodu da amortizuje proces preuzimanja seoskih vodovodnih sistema od centra za selo, a istovremeno će povećati svoj dio u vlasništvu ovog komunalnog preduzeća. Je budžetom predviđeno 500.000 maraka za gradski vodovod iz gradskog budžeta i u razmatranju varijante na koji način bismo usmjerili ta sredstva prema gradskom vodovodu, mi smo se sad odlučili da idemo u dokapitalizaciju u osnovi. Da sredstva koja grad odvoji za gradski vodovod iz gradskog budžeta budu povećanje našeg učešća u kapitalu vodovoda, a to se ide kroz otkup dodatnih akcija. Znači, vodovod vrši emisiju dodatnih akcija, grad kupuje u iznosu od 500.000 konvertibilnih maraka i povećava se naše učešće u akcionarskom društvu, jer je vodovod akcionarsko društvo, tako da taj novac koji unosimo u vodovod istovremeno znači povećanje našeg kapitala. Ne unosi se znači samo onako što bismo rekli, nepovratno i bez odraza na kapital, već kroz odraz u kapitalu preduzeća koje je 60% gradsko akcionarsko društvo. Gradski parlamentarci će o svim ovim temama raspravljati 24. ovog mjeseca. Do kraja godine bit će upriličene još 3 sjednice Skupštine grada Banja Luka.